Bog vam pomogao i dobar dan. Ja se vama klanjam zato što ste u ovolikom broju na ovom mestu gde se, kao i na mnogim drugim mestima u Srbiji, obnavlja i ponovo postavlja srpska duhovnost. Ona je naša, mi nju imamo, mi imamo ovu religiju, volimo i sve druge duhovnosti i religije, sve druge umetnosti i pravce, ali ovo što je naše posebno negujemo i čuvamo. Ovakvih mesta ima po Srbiji puno i ovakvih ljudi koji su oko mene i koje ja, Slaviša Radovanović, književnik, administrativno rečeno, a pisac, narodski rečeno, iz Požarevca, treba da predstavim. Muzika koju smo do sada slušali i koju ćemo slušati, posebno ona duhovna, i poezija su usko povezane. One daju jedan božanski zvuk koji nas odlikuje kao ljude, kao vernike, kao umetnike i kao Srbe na kraju krajeva. A mi od toga niti hoćemo, niti možemo da pobegnemo. Moja dužnost danas je da pred vama uspem da približim dve stvari, muziku i poeziju, a i jedno i drugo su nastali direktno iz religije. Dakle, one stvari koje nas upravo vraćaju onom sa čime sam počeo da izlažem danas, a to je našoj srpskoj duhovnosti. Da bi to bilo dokazano i na delu, ja bih zamolio mladu gospođicu Violetu Petrović da nam otpeva pesmu Raduj se Srbine. Dokle živiš svetim evanđeljem, živiš samom slavom i veseljem, duša ti se večnošću napaja, srce kuca životom bez kraja. Raduj se Srbine, jer si čedo istine, jer si čedo istine. Bog ti dade darove, Bog ti dade darove, svete tajne Hristove, svete tajne Hristove, tajne sile životne. Dokle ime Gospodnje prizivaš, milošću se Božijom pokrivaš, u slavu se svevišnjeg oblačiš, ognjem ljubavi nebeske zračiš. Raduj se Srbine, jer si čedo istine, jer si čedo istine. Bog ti dade darove, Bog ti dade darove, svete tajne Hristove, svete tajne Hristove, tajne sile životne. Zahvaljujemo mladoj nadarenoj Violeti, a koji redovno prate skoro hronološki sve što se događa u duhovnosti ovoga kraja. Sa moje desne strane je gospodin Siniša Ristić, pesnik iz Požarevca.